Nakon dve godine pauze zbog pandemije koronavirusa, ova specijalizovana međunarodna manifestacija obuhvatit će sve segmente građevinske industrije, od istraživanja i projektovanja preko izgradnje i održavanja objekta u visokogradnji, niskogradnji i hidrogradnji. Na Međunarodnom sajmu građevinarstva, koji se u Beogradu održava 27. do 30. aprila, učešće će uzeti i privrednici iz Rasinskog okruga. Privredna komora Rasinskog upravnog okruga tradicionalno organizuje posetu sajmu građevinarstva. Međunarodni sajam građevinarstva ove godine se održava od 27. do 30. aprila u Beogradu i to je najznačajnija manifestacija u ovoj oblasti i naši privrednici će imati priliku da se upoznaju sa trendovima, novinama u oblasti građevinarstva. Moram napomenuti, za poslednje dve godine sajam nije bio organizovan zbog pandemije, tako da naše privrednike očekuje mnogo toga da vide na sajmu građevinarstva, pre svega kada pričamo o građevinskim materijalima, opremi, mašinama u oblasti građevinarstva i to iz sektora niskogradnje, visokogradnje, hidrogradnje, projektovanja i poseban deo sajma biće posvećen opremanju interijera. Regionalna privredna komora Kruševac organizuje zajedničku posetu naših privrednika i predstavnika lokalnih samouprava. Poseta će se realizovati 28. aprila, besplatno za naše privrednike. Veliki broj privrednika se već prijavio za posetu sajma građevinarstva, ali ko se nije prijavio od privrednika, a želi da poseti ovu manifestaciju, potrebno je da se prijavi privrednoj komori, broj mesta je ograničen, znači do popunjavanja mesta. Moram napomenuti da pored organizovane posete sajma građevinarstva, mi organizujemo i nastup naših privrednika na nacionalnom štandu Privredne komore Srbije od 11 kompanija, 5 kompanija će biti iz Rasinskog okruga. Sajam će posetiocima ponuditi najsavremenije materijale, građevinske mašine, uređaje i alate koji se koriste u građevinarstvu i predstaviti nove tehnologije i materijale za izolaciju od vlage i buke. Također u ponudi će se naći liftovi kao i finalna delatnost, uključen je dizajn i opremanje interijera. Nacionalna izložba biće u organizaciji Indije, a najavljeno je učešće izlagača iz Poljske.